Poštovani gledalci, dobro večer, ovo su novosti K3 televizije, ja sam Branko Dakić, vijesti dana. Rusija i Republika Srpska grade fabriku od 70 miliona evra. Vigemark pritiscima povećao akcize, tvrdi Aleksandra Pandurević. Akcize će donijeti mnoštvo dobrih stvari, odgovara Majkićka. Rastu vodostaj rijeka u Republici Srpskoj. Pavelićevi krstaši poslali prijeteće pismo Aleksandru Vučiću. Nema prepreka za novu austrijsku vladu. Meteorolozi za sutra najavljuju nove padavine. U Zvorniku će uskoro početi gradnja fabrike gasa vrijedne 70 miliona evra. Tim povodom danas u Banja Luci predstavnici preduzeća GasRes i kompanije Gazprom tehnologije iz Sankt Petersburga Aleksej Konstantinović Kahidže potpisali su sporazum o formiranju zajedničkog preduzeća između ovih kompanija i pismo namjere. GasRes imaće 5% vlasništva u budućem preduzeću. Republika Srpska ulazi u nove gasne infrastrukture sa starim partnerom, ali prije same gradnje novog preduzeća predstoji zahtjevan posao od registracije do pribavljanja potrebnih dozvola i izrade studije izvodljivosti. Mislimo da je ovo za nas jedan značajan korak koji će ostvariti povoljne rezultate i za našeg partnera, a svakako i za Republiku Srpsku. Svi oni koji se budu htjeli pridružiti ovom projektu, ostaju im otvorena vrata. Predstavnici ruske kompanije Gazprom SPG tehnologije iz Sankt Peterburga hvale se razvojem ekološke tehnologije dotoka tečnog gasa širom svijeta. Osim toga, ona može se koristiti svugdje gdje nema dosta električne energije, grijenja i tako dalje. Naša tehnologija, nadam se da će pomoći vama u rješavanju vaših problema vezanih sa nedostatkom električne energije, struje, grijenja i nadam se da će doći do korištenja naših tehnologija prijevozu građana, autobusima i tako dalje. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da je za buduće srpsko-rusko preduzeće obezbijeđeno ulaganje od 70 miliona evra. Sada treba izabrati lokaciju u Zvorniku gdje će se fabrika i graditi. To što će Rusi po prvi put graditi fabriku gasa u Srpskoj pokazuje, navodi Dodik, njihovo veliko povjerenje, a time će obezbijediti energetsku sigurnost i za čitav region. Potpisano je pismo namjera da se formira zajedničko preduzeće u kome će dio, mali dio vlasništva od 5% imati gas RS. Naravno, zaposlit će se nekoliko desetina radnika. U svakom slučaju, ovo je pilot projekat za čitavu regiju. On omogućava da se ljudi upoznaju sa mogućnostima. Ono što smo mi spoznali, radi se o energiji koja će nekoliko puta biti jeftinija nego što je sada poznati oblici energije i za grijanje i električna energija i za toplane. Mi zapravo pravimo prvi veliki korak u razvoju našeg gasnog tržišta, uopšte gasnog sektora u skladu sa strategijom energetike Republike Srpske. Kao što je rečeno, može se koristiti utrošeni gas za saobraćaj svih namjena, može koristiti za toplifikaciju gradova i za izgradnju nekih postrojenja te vrste za proizvodnju električne energije. Visoka tehnologija kompanije Gazprom STG će dati još jedan važan doprinos u razvoju naše saradnje. Na području Republike Srpske već postoji nekoliko ruskih kompanija u oblasti naftne industrije i bankarskog sektora. Potpredsjednik SDS-a Aleksandra Pandurević izjavila je na preskonferenciji u istočnom Sarajevu da je specijalni predstavnik Europske unije Lars Gunnar Wigemark uspio da izvrši stravičan pritisak na poslanike u predstavničkom domu da promijene svoje mišljenje oko povećanja akciza kako bi zaštitili interese Evropske banke za obnovu i razvoj.
Višemjesečno lobiranje, ucjene i pritisak specijalnog predstavnika Evropske unije u BiH Larsa Gunara Vigemarka nažalost su urodili plodom, kaže Pandurević. Dodaje da je SDS za razliku od nekih ostao čvrst u stavovima da ne dozvoli povećanje akciza na gorivo, jer to nije dio reformske agende kako neki tvrde. Razgovarao je sa gospodinom Govedaricom, gospodin Vigemark, razgovarao je i s gospodinom Bozićem, ali naš je stav bio jasan i mi nismo popustili, mi nismo papci. A vidjet ćemo, ja mislim da treba sprovesti istragu da li su neki papci dobili i nešto uđe. Od povećanja akciza konkretnu korist će imati samo Evropska razvojna banka koja zbog sankcija prema Rusiji nema više mogućnost da tamo plasira višak novca, tvrdi Pandurević. Smatra kako od autoputeva u BiH koji će se navodno graditi nema ništa jer nema gotovih projekata. Rezultat svega je da će Bosna i Hercegovina plaćati kamate ali i milionske penale jer taj kredit neće povući. Gorivo će biti skuplje, a novac prikupljen na taj način ići će u javnu potrošnju ili će se zloupotrijebiti za izbornu kampanju, zaključuje Pandurević i dodaje da nije prvi put da evropski zvaničnici zbog svoje financijske koristi vrše pritisak na domaće političare. SDS je tome bio izložen kada su u Narodnoj skupštini predložili zakon koji bi riješio probleme građana koji su kod stranih banaka zaduženi u švajcarcima. Znači, kad je u pitanju njihov fenin, njih apsolutno Bosna i Hercegovina ne zanima. Njih zanimaju njihovi i oni se bore za svaku svoju marku. Problem je zašto se mi ne borimo za svaku svoju marku. I mi smo u stvari njihova kolonija. E problem je što mi to dozvoljavamo. Pandurević kaže da će SDS učiniti sve da ne dozvoli da interesi stranog kapitala budu iznad interesa građana. Čim zakon o povećanju akciza bude objavljen u službenom glasniku, Ustavnom sudu BiH uputit će apelaciju i zatražiti privremenu mjeru obustave primjene zakona dok sud ne donese odluku o ustavnosti. Moram reći da sam skeptična, a i moje kolege da ćemo uspjeti, iz prostog razloga jer znate, u tom Ustavnom sudu sjede tri stranca koje kontroliše opet gospodin Vigemark, sjede sudije koje su bliske i dolaze iz SDA, HDZ-a i SNSD-a. Znači, i u Ustavnom sudu imamo akciznu koaliciju. Pandurević smatra kako je usvajanje spornog zakona o akcizama potvrdilo kako neki političari imaju ponizan stav prema međunarodnoj zajednici, te da je savezništvo Dodika Izetbegovića, Radončića i Čovića neraskidivo kada treba zavući ruku u džep građana. Za nju je skandalozno i opravdanje pojedinih kolega zašto su akcize dobre, poput izjave Dijane Zelenike, da će zbog toga u BiH doći IKEA. Zaista je skandalozna izjava, ja ne znam gdje gospođa živi, kao što i gospođa Marković očito nije svjesna koja je rekla građani treba da stegnu kajš. Lako je onim koji imaju širok kajš malo ga stegnuti, ali šta ćemo sa onim čiji je kajš već pretanak? Osim građana kojima je kajš pretanak, povećanje akciza ugrozit će i domaću privredu i izvoznike. Povećanje cijena goriva poskupit će proizvodnju, pa će i finalni proizvodi domaće privrede biti skuplji i tako izgubiti šansu na stranom, ali i domaćem tržištu, zaključuje potpredsjednik SDS-a Aleksandra Pandurević. Poslanik nezavisnog bloka Sadik Ahmetović je u intervju za N1 rekao da niko u stvari ne zna ko je predlagač seta zakona o akcizama i da je ovo prvi put da su u parlamentu BiH zbog teme i odnosa snaga ostali do 5 ujutru. Jer svi oni koji su stajali iza zakona znali su da su ga uputili u proceduru koja nije u skladu, pa rekao bi, sa Ustavom, zakonima i poslovnikom o radu državnog parlamenta. I to tako na jednu prevaru su uputili zakon u proceduru, pa ne kažem da su silovali procedure u parlamentu Bosne i Hercegovine. I onda sam siguran da iz tog razloga nije niko htio priznati ko je predlagač ovog zakona. Činilo mi se da se takmiče ko će uzeti muštulu kod gospodina Vigemarka, da je ta sad priča završena. Mi zaista, mislim, ne treba kriti da su bili kolači. Za Ahmetovića nema sumnje da se Dodik i Vigemark često sastaju i pružaju jedan drugom podršku, kao i da se pokazalo da stranke Izetbegovića, Dodika i Čovića odlično sarađuju kada su ovakve stvari u pitanju, a predstavljaju se kao tobože zakleti neprijatelji. Ono što njima treba, oni nemaju problem da se dogovore. Ono što treba državi Bosni i Hercegovini, ne mogu, vrlo često ponavljam, ne mogu napraviti ni ozbiljno kulturno-umjetničko društvo. Poslanik SNSD-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH Dušanka Majkić izjavila je danas da prilikom usvajanja seta zakona o akcizama nije prekršena procedura i da će taj zakon donijeti mnoštvo dobrih stvari za građane Bosne i Hercegovine. Majkićeva je navela da su usvajanjem ovog seta zakona deblokirana sredstva za kredite Međunarodnog monetarnog fonda i Evropske banke za obnovu i razvoj i da je to namijenjeno razvoju.
Vodostaj Vrbasa na hidrološkoj stanici Delibašino selo premašio je kotu redovne odbrane od poplava za 19 cm, navodi Republički hidrometeorološki zavod. Padavine i topljenje snijega u gornjem toku rijeke Sane prouzrokovale su porast vodostaja ove rijeke i pritoka i na području Prijedora. Iz odsjeka civilne zaštite se nije potvrđeno da je vodostaj rijeke Sane kod gradskog mosta u 16 časova dostigao 410 cm. To je 10 cm manje od nivoa kada se zbog visine vode proglašava prvi stepen odbrane od poplava, rečeno je u civilnoj zaštiti. Tokom noći su na pojedinim mjestima se izlile nabujale rijeke Miloševica, Gomjenica i Puharska, ali za sada nema izvještaja o poplavljenim kućama. Voda se izlila i u opštini Gradiška u manjim rječicama, a na pojedinim mjestima rijeka Crkvena, Lišnja, Vijaka i Ukrina izlile su se iz korita i poplavile okolna područja u Prnjavoru. U mjestu Koljani, Hrvaćani, rijeka Crkvena poplavila je 4 domaćinstva i ekonomske objekte, prilikom čega je nastala određena materijalna šteta. Rijeka Lišnja i površinske vode u Ratkovcu poplavili su jedan objekat u ulici Živojina Preradovića, okolne stambene objekte i domaćinstva, a u naselji bare poljoprivredne površine, saopšteno iz opštine Prnjavor. Nakon stabilizacije vremena nivo vodostaja u vodotocima je u opadanju, dok je rijeka Lišnja nizvodno u porastu u rejonu naselja Bare. Kiša je stvorila probleme u Hrvaćanima, gdje je poplavljeno domaćinstvo Slavoljuba Bundala. Voda je prodrla u pomoćne objekte ove porodice, pogušivši oko 150 pilića. Ekipe opštinske civilne zaštite obišle su kritična mjesta, a nastavljaju da prate stanje na terenu. Za sve dodatne informacije građani se mogu obratiti na hitan broj telefona 121. Korisnici kredita u švajcarskim francima očekuju da Parlament Federacije naredne sedmice donese zakon o konverziji tog kredita u konvertibilne marke. Članovi udruženja korisnika kredita Švicarac blokirali su i danas rad poslovnice Addiko banke u nekoliko BH gradova. Ističu kako je ovo njihov posljednji vapaj nadležnim za spas, jer su godinama u dužničkom ropstvu. Nebojša Sredojević podigao je prije 10 godina kredit čija je rata iznosila 540 maraka, a sada ta rata iznosi 1200 maraka. Jedini je zaposleni član porodice u kojoj školuje dvoje studenata i pri tome mora brinuti o supruzi koja je narušenog zdravstvenog stanja. Kako je kazao, zbog Švicarca je puno toga izgubio. Ma nema šta nisam izgubio, psihički sam maltene popustio. Firmu koju sam imao morao sam zatvoriti. Sve ostale radnje koje sam imao od kartica, ovine, sve su mi pozatvarale. Znači, ubili su me u pojam, ne samo mene. Ubili su svi u nas ovdje. Sudbinu Nebojše dijeli još skoro 10.000 građana Bosne i Hercegovine. Zbog naglog porasta vrijednosti švicarskog franka od 2011. godine suočeni su sa uduplanom ratom kredita. Zbog nemogućnosti isplate uvećanih rata, 27 korisnika počinilo je samoubistvo. Ljudi su pod stalnim stresom, pod pritiskom, banka zove non stop, rate kredita se mijenjaju iz mjeseca u mjesec. Egzistencijalni život je došao na rub. Kad vi morate misliti o svakom fingu, svi mi mislimo o ovoj državi, ali ovo vi ne znate iz dana u dan šta će biti, kako će biti. Izgubili smo svoje dostojanstvo, izgubili smo zdravlje. O materijalnoj strani ne treba ni pričati. Izgubili smo podršku svojoj djeci. Mnogo toga bi čovjek mogao nabrojati šta smo mi sve izgubili. Teroriziranja banke su svakodnevno, ističu korisnici. Takav odnos uzvraćaju organizovanom uplatom rata kredita u apoenima od po 5 feninga. Danas im je onemogućeno da to izvrše u poslovnici Addiko banke na Alipašinom polju. Meni je onemogućeno da izvršim već uplatu od 50 maraka, pa sam pozvao policiju, dao ličnu kartu policiji, zamolio policiju da identifikuje i službenika banke. Pravnu osobu znam, a to je Addiko banka. Za par dana ću otići u Novi Grad, policijsku stanicu, uzeti zapisnik i podnijeti prijavu protiv odgovornog lica banke koji je izvršilo da prekršilo zakon. Za okončanje agonije traže pomoć od države, s obzirom na to da im je banka počela uzimati stanove. Tako je od početka samo ove godine deložirano 30 korisnika kredita. Vlada Federacije BiH danas je na hitnoj telefonskoj sjednici odobrila 20.000 maraka Federalnoj upravi civilne zaštite za dodatne troškove traganja za mladićem koji je prije 4 dana pao u korito Miljacke u Sarajevu.
Odluka o izdavanju sredstava iz tekuće rezerve donesena je na osnovu informacija koju je sačinila Federalna uprava civilne zaštite, javljaju federalni mediji. Već četvrti dan traje potraga za Aldinom Mulićem koji je pao u Miljacku u noći između utorka i srijede. Potraga je danas proširena do Doboja. U potragu su od ranijih jutarnjih sati danas uključeni pripadnici Federalne uprave civilne zaštite, Kantonalne uprave civilne zaštite, Republičke uprave civilne zaštite te ostali spasioci. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić dobio je prijeteće pismo potpisano sa Pavelićevi križari Ustaški gerilci, koje je poslato iz njemačkog grada Hanovera. Pismo je napisano na lošem hrvatskom jeziku, kao da ga je sastavljao neko ko ne koristi redovno hrvatski jezik. Djeluje kao da je oštampano na štampaču i puno je slovnih i pravopisnih grešaka, navodi Blic. Aleksandre Vučiću, Ustaške udruge Dijaspore poručuju za dom spremni, sprema se nova oluja i bljesak. Naš ustaški poglavnik i vođa bio je i ostao Ante, a prezime mu je dobro znate Pavelić. Borac za katoličanstvo protiv pravoslavlja. Pavelićevi križari, ustaški gerilci, svim četnicima poručuju: za vas četnike imamo 3 milijarde maraka, ubit ćemo trećinu svih Srba, a drugu trećinu deportovati ćemo u logore, a posljednju natjerat ćemo je u katoličanstvo, ono što ste nekada bili. Srpske žene ćemo silovati da rađaju ustaške križare i gerilce, piše u pismu. Ministar unutrašnjih poslova Srbije je obavijestio nadležno tužilaštvo povodom prijetećeg pisma predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću iz Njemačke i srpska policija u saradnji sa partnerskim službama radi na identifikaciji osobe koja je uputila prijetnje, izjavio je ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović. Hrvatska dijaspora očigledno poznaje samo politiku mržnje i želi da oživi ustašku ideologiju koja je danas često prisutna i u samoj Hrvatskoj. Svakako nas neće uplašiti prijetnja da spremaju novu oluju i bljesak, jer kao što je i predsjednik Vučić već rekao, Srbija tako nešto više nikada neće dozvoliti, rekao je Stefanović za Tanjug. Ministar Stefanović je istakao da je uvjeren da će država Srbija učiniti sve da to spriječi i navodi da će Ministarstvo unutrašnjih poslova preduzimati sve neophodne mjere da osigura bezbjednost predsjednika Srbije. Iza nereda koji su nastali na utakmici Zvezda Partizana stadionu JNA stoji kriminalni škaljarski klan, piše današnja beogradska štampa koji također pominje umješanost stranih obavještajnih službi. Novosti pišu da iza svega stoji Filip Korać, vođa klana Škaljarci i nasljednik Luke Bojovića. On je, piše List, plan za izazivanje nereda skovao u jednom zagrebačkom hotelu, a prema indicijama koje su dio istrage, Korać je sa izvjesnim hercegovačkim kriminalcem i preduzetnikom dogovorio sve detalje akcije koja je podrazumijevala i premještanje nereda na ulice Beograda. Taj mafijaš je, kako se navodi, angažovao svoje ljude da dođu u Beograd i izazovu haos. Oni su u Srbiju ušli 12. decembra i bili su smješteni u poznatom hotelu u širem centru Beograda, a ceo njihov put, angažovanje kao i troškove platio je prema operativnim podacima Filip Korać. Pored njega su, kako se navodi, u organizaciji izazivanja nereda i preduzimanja južne tribine učestvovala još četvorica kriminalaca iz Beograda, od kojih su trojica nekadašnje vođe navijača. Vasilije Knežević i Drago Malić izabrani su za predsjednika, odnosno potpredsjednika Skupštine opštinske organizacije Porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Prnjavora. Ovo je odlučeno na danas održanoj radnoj, odnosno izbornoj sjednici. Razgovarano je i o niz aktuelnih pitanja. U odbrambeno-otadžbinskom ratu poginulo je 25.000 boraca. Sa područja Prnjavora 626 boraca dalo je život za Republiku Srpsku. Mnogi do danas nisu pronađeni. Proces traženja će svakim danom biti sve teži i teži. Zato što je vrijeme učinilo svoje, 25 godina, to je zaboravio i onaj koji izgubio, a kamol neko ko kaže da ima obavezu za proces traženja. Sve je to splasno i mislim da i vlast na svim nivoima drži se one izreke, kažu svakom je ratu. Ostaje određen broj ljudi koji nikad nisu identifikovani. Na današnjoj radnoj sjednici opštinske organizacije Porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Prnjavor bilo je riječi i o realizaciji akcionog plana zapošljavanja djece iz kategorije porodica poginulih. U dogovoru sa resornim ministrima i sa premijerkom
dogovorili da 2018, 19, 20 godina isto tako ide u akcioni planovi gdje će se predvidjeti tri vida zapošljavanja djece i to samo zapošljavanje, zapošljavanje kod poslodavaca i pripravnički sad sa visokom stručnom spremom. Lazić je istakao da nisu zadovoljni sa radom instituta za traženje nestalih, čiji je proces usporen ili u potpunom zastoju, te da je neophodno pronaći ostatke kako bi porodice mogle da nađu konačni smiraj. Nakon radnje održana je izborna sjednica na kojoj je izabrano rukovodstvo Skupštine. Vasilije Knežević i Drago Malić izabrani su za predsjednika, odnosno potpredsjednika Skupštine opštinske organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Prnjavor. U Petrovu je danas održana sjednica Skupštine udruženja ratnih vojnih invalida na kojoj je izabrano novo rukovodstvo, izmijenjen statut udruženja te donesena odluka o visini članarine. Jednoglasnom odlukom prisutnih članova Skupštine za novog predsjednika opštinskog udruženja ratnih vojnih invalida izabran je Ratko Bijelić iz Kakmuža, a Milan Martić iz Karanovca novoizabrani je predsjednik Skupštine udruženja. Kao novoizabrani predsjednik ratnih vojnih invalida opštine Petrovo, zauzeći se za bolji status ratnih vojnih invalida Petrovo, da budu svi podjednako zahvaćeni bilo čime, pomoć, novčana pomoć, stipendije, bilo šta, mislim da ćemo uspjeti u saradnji sa Republikom, u saradnji sa ostalim organizacijama i normalno sa opštinom Petrovo. Moja je poruka da budemo jedinstveni, da zastupamo svoje interese cjelokupni ratni vojni invalide opštine Petrovo. Prema odluci donesenoj na današnjem zasjedanju, članovi udruženja ratnih vojnih invalida Petrovo plaćat će jednu marku članarine mjesečno, odnosno 12 maraka na godišnjem nivou. Jednoglasno su usvojeni prijedlozi izmjena i dopuna statuta udruženja. Suština je u tome da smo pomjerili mandat na 4 godine, da smo izbacili da predsjednik udruženja ne predsjedava skupštinom, nego on ima upravni odbor, da je obavezan da podnosi izvještaj o svom radu predsjednik udruženja i upravni odbor. Tako da nema nekih većih promjena statuta, ali su one važne, su one za praktični rad u budućnosti. Sjednici Skupštine prisustvovali su predsjednik predsjedništva Saveza udruženja ratnih vojnih invalida Republike Srpske, predsjednik udruženja veterana Srpske i načelnik opštine Petrovo. Nadam se da će ovo rukovodstvo udruženja ratnih vojnih invalida raditi veoma dobro, a to je dokaz da je danas ovdje u ovoj izbornoj skupštini prisutan i načelnik opštine Petrovo, koji ima razumijevanja za ratne vojne invalide i koji će pružiti pomoć u okviru svojih mogućnosti koliko može kao načelnik opštine. Šta biste želeo istaći ovom prilikom, da pokojni Jugoslav Jokić, zvani Turšija, koji vodi ovo udruženje, je bio čovjek koji je na neki način štitio interese ratnih vojnih invalida opštine Petrovo. Imali smo dobru saradnju i ne sumnjam također da ćemo i sa novim predsjednikom Ratkom Bijelićem tu saradnju nastaviti. Izborna skupština udruženja ratnih vojnih invalida Petrovo održana je na inicijativu nekolicine saboraca dosadašnjeg predsjednika ovog udruženja, Jugoslava Jokića Turšije, koji je tragično nastradao 26. avgusta ove godine. Članovi mjesnog odbora SNSD-a iz Trbaca kod Prnjavora organizovali su novogodišnju humanitarnu akciju. Uručili su pakete pomoći za 14 porodica iz ove mjesne zajednice. Aktiv mladih i žena mjesnog odbora SNSD-a iz Trbaca kod Prnjavora organizovao je novogodišnju humanitarnu akciju gdje su donirali higijensko-prehrambene pakete socijalno ugroženim porodicama iz svoje mjesne zajednice. Zajedno sa članovima mjesnog odbora mještane Štrbaca posjetio i predsjednik opštinskog odbora SNSD-a Prnjavor Darko Tomaš. Prije svega želim da se zahvalim svim članovima mjesnog odbora koji su imali ovu ideju, sakupili sredstva za ovu pomoć i evo naš način da pomognu 14 najugroženijih porodica ovdje u Štrbcima. Ovo je svakako dobar primjer ne samo ovdje za Štrbce nego i za sve druge, da se svi zajedno trebamo uključiti u ovakve akcije, jer zaista nažalost potreba ima na terenu i kažem još jednom zahvalnost svim ovim mladim ljudima koji su prije svega imali želju da pomognu svojim sugrađanima. Ovom akcijom mladi socijaldemokrati pomogli su 14 porodica kojima je pomoć neophodna. Zahvaljujem se svima. Nema na niku pomoć, samo što ona ima penziju, ja što imam svoje penzije, a nemam ja sem vas ovo šta što ste mi donijeli, hvala vam i da vas Bog sve čuva. Ja ovo nisam očekivala i hvala svima. Da, ste ide zaposlen, koliko imate djece? Ja imam 2 djece, nisam zaposlena niđe. Zahvaljujem se mnogo za ovu pomoć što dobivam
Inače, radio sam 9 godina u inostranstvu i ne stidi me se, to mi je dalo socijalno osiguranje. Imate li kakva primanja da li dobijate? Imam primanja 83 marke za 9 godina. Aktiv žena i mladih ove mjesne zajednice dobio je potpunu podršku svog mjesnog odbora u ovoj akciji. Pa mi smo to realno onako zbog, što kaže, treba nešto lijepo uraditi prije praznika. Ne trebamo stati na tome, ovo nam je tek početak. Za sada smo 14 porodica obišli. Ja bih samo iskoristio ovu priliku da se zahvalim svim članovima mjesnog odbora SNSD-a Štrbci koji su pripomogli ovu akciju na bilo koji način, a posebno Miodrag Đukanović koji je od početka akcije bio sa nama i na kraju nam ustupio dostavno vozilo evo s kojim danas dostavljamo pakete. Iz ovog mjesnog odbora poručuju da će i nakon ove akcije nastaviti dalje da rade te pomažu svojim komšijama. U našoj zemlji danas je preovladavalo oblačno i suvo vrijeme, a tokom večeri na oblačenje koje donosi nove padavine. Sutra snijeg, popodne u slabljenju, maksimalna temperatura do 5 stepeni. U noći na nedjelju sa snijegom, na jugu sa pljuskovima, ujutru oblačno, na sjeveru s mjestimično slabim snijegom, u centralnom planinskom pojasu slabim do umjerenim snijegom i porastom snježnog pokrivača. Tokom dana na sjeveru i jugu djelimično kidanje oblačnosti. Najviša dnevna temperatura danas je kretala od 3 do 8, sutra znatno hladnije od 1 do 5 stepeni. U ponedjeljak jutro hladno s mrazom, pretežno oblačno uz provijavanje snijega. Prema večeri u većini predjela suvo, jutarnja temperatura od minus 5 do 1, a najviša dnevna od minus 1 do 5. U utorak promjenjivo oblačno, u planinama uz povećanu oblačnost i hladno. Jutarnja temperatura od minus 6 do 0, a najviša dnevna od minus 2 do 4. U srijedu se nastavlja hladno vrijeme, poslije podne oblačenje na sjeveru gdje će uveče padati slab snijeg, u ostalim predjelima suvo. Jutarnja temperatura vazduha od 7 do minus 2, u planinama od minus 14 stepeni, najviša dnevna od minus 2 do 4 stepena. Za kraj novosti još jednom preglede najvažnijih vijesti. Rusija i Republika Srpska grade fabriku od 70 miliona evra. Vigemark pritiscima povećao akcize, tvrdi Aleksandra Pandurević. Akcize će donijeti mnoštvo dobrih stvari, odgovara Majkićka. Rastu vodostaj i rijeka u Republici Srpskoj. Pavelićevi krstaši poslali prijeteće pismo Aleksandru Vučiću. Nema prepreka za novu austrijsku vladu. Meteorolozi za sutra najavljuju nove padavine. Pratili ste novosti televizije K3, hvala vam za pažnju i prijatan ostatak večeri.